U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Osmičasova, 33 minuta. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Dobrodošli u novo izdanje jutarnjeg programa Herceg televizije. Narednih pola sata i ovog ponedjeljka, 5. oktobra, lijepo ćemo se družiti, saopštit ćemo vam sasvim neke osnovne informacije koje su vezane za naš grad, nešto doduše i za Istočnu Hercegovinu smo pronašli nekih vijesti i najava za danas, tako da ostanite sa nama narednih, evo kažem, pola sata. Danas je ponedjeljak, 5. oktobar. Za početak, naravno, šta drugo do vremenska prognoza. Ujutro umjereno do pretežno oblačno, na zapadu i centralnim krajevima vedro sa malo oblaka, na jugu i istoku sa kišom i pljuskovima. Tokom dana pretežno oblačno, na jugu i istoku i dalje sa kišom i pljuskovima, koji će do večeri prestati. Minimalna temperatura od 12 do 17, na planinama od 10, najviša dnevna temperatura od 19 do 25, na sjeveroistoku i do 27. Ujutro pretežno oblačno, na krajnjem zapadu vedro sa malo oblaka, lokalno uz maglu oko rijeka. Tokom dana oblačno, na jugu i jugoistoku prolazna slaba kiša, na sjeverozapadu sunčano, minimalna temperatura od 11 do 15, na planinama od 8, najviša dnevna temperatura od 17 do 24. Biometeorološke prilike danas će biti nepovoljne, izrazitije u Hercegovini i Krajini. Usled nestabilnog vremena i jugovine, hronični bolesnici imat će tegobe većim dijelom dana. Preporučljivo je da umanjite kretanje i da se ne izlažete pretiranim aktivnostima. Sa dolaskom noći negativan uticaj promjene će malo oslabiti. A nakon vremenske prognoze slijedi nam i stanje na putevima i graničnim prelazima. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija bez zastoja i posebnih ograničenja. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na moguće odrone, zemlje i kamenja na kolovoz, a u kotlinama i duže riječih tokova na mjestimično smanjenu vidljivost zbog magli. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi obavezno je poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu. Zbog izvođenja deminirskih radova na dionicama magistralnih puteva Brod Odžak u mjestu Klakar Donji i Pelagićevo Gradačac u mjestu Turić Prosjek i na dionici regionalnog puta Derventa Podnovlje na deminirskom radilištu u Gornji Božinci, u vremenu od 8 časova i 15 minuta do 15 časova i 5 minuta radnim danima dolazi do povremenih obustava saobraćaja u intervalima 30 minuta obustave i 10 minuta propuštanja saobraćaja. U toku su radovi na magistralnom putu stara oznaka M14-1 na području opštine Modriča i na magistralnom putu Banja Luka-Čelinac u mjestu Vrbanja, a na dionici magistralnog puta Zableće-Čađavica radovi su na sanaciji klizišta, zbog čega je izmijenjen režim u odvijanju saobraćaja. U Federaciji Bosne i Hercegovine saobraćaj je zbog radova obustavljen u tunelu Jasena na dionici magistralnog puta Prozor Jablanica. Putnička i manja teretna vozila saobraćaju obilaznicom oko tunela
dok se teretna vozila preko 7,5 tona sa izuzetkom autobusa usmjeravaju na alternativne putne pravce. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Toliko za ovo javljanje iz Informativnog centra Automot Saveza Republike Srpske. Srdačan pozdrav! Snabdjevanje našeg grada vodom odvija se u ovom trenutku uredno. Snabdjevanje električnom energijom također se odvija uredno i za danas nema najavljenih radova na elektromreži. U službi hitne medicinske pomoći pregledan je 31 pacijent u ambulanti i 10 intervencija na terenu imali su ljekari ove službe. U Trebinskom porodilištu rođen je jedan dječak, a vatrogasci su imali mirnu noć. Putevi su prohodni, izuzev manjih odrona o kojima trebate voditi računa, kažu iz Hercegovina puteva ukoliko planirate putovati. Jedno narušavanje javnog reda i mira evidentirano je u Trebinju. Temperature 22 u 7 časova u Trebinju, Bileća 16, Nevesinje 15 sa 8 litara kiše i Gacko 17 stepeni, a Planinski Prevoj Čemerno u 7 časova, temperatura 16 stepeni. Stvarno gorče. Kad ti Brko kaže. Banja Lučko. Uštedi 30% na pretplati za prva 3 mjeseca za integrisane usluge. Vaš Elta Kabel. Osjeti život. Probaj Humsko. Tu smo da olakšamo vaš posao. Brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X. X Express brza pošta. Treba ti novac u najkraćem roku. Flash cash odobrava mu skoku. Mikrofilm. Na klik do kupovine, televizori već od 198 maraka. Posjetite web shop eponuda.ba ili infocentar Trebinje. Pakovanje mi se dopada. Onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznati. Vrhunska pjena. Sjajno pivo. Mogu još naspiti. Banja Lučko. Vjerujte odlikašima. Partner je mikrokreditna fondacija sa 5 zvjezdica. Jer naši mikrokrediti su najbrži i najjednostavniji način da dođete do hitno potrebne gotovine. Jer pružamo financijsku edukaciju klijentima. Jer korisnici naših agro mikrokredita dobiju i savjete agronoma. A posebno smo posvećeni toplini vašeg doma. I najbitnija zvjezdica, vi ste nam na prvom mjestu. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. Osme časova, 45 minuta u nastavku jutarnjeg programa. Pogledat ćemo koja su to nova radna mjesta otvorena u regiji Istočna Hercegovina. Ovu rubriku realizujemo u saradnji sa internet sajtom mojposao.ba. Euromant DOO raspisuje oglas za medicinskog predstavnika. Sve ponude dostaviti na adresu Euromant DOO, Varaždinska 2, Široki Brijeg ili na mail adresu euromant@tel.net.ba. Za detaljne informacije obratiti se na telefon broj 039 705 646. Lokacija Hercegovina, broj izvršilaca 1. Datum objave 28. septembar, a oglas traje 30 dana. Suton DOO raspisuje oglas za poslovođu prodaje ključnih kupaca i izvoza. Molimo da svoju kratku biografiju pošaljete putem opcije Prijavi se na oglas, te da navedete konkretno radno mjesto za koje se prijavljujete. Svim odabranim kandidatima garantujemo rad u sređenoj i organizovanoj kompaniji sa urednim primanjima. Zaposlenima koji dolaze iz drugih dijelova Bosne i Hercegovine ili regije osiguravamo smještaj s plaćenim troškovima smještaja. Lokacija Široki Brijeg, broj izvršilaca 1. Oglas ostaje otvoren do 12. oktobra.
Suton DOO raspisuje oglas za poslovođu u proizvodnji, voditelj smjene. Oglas je otvoren do 12. oktobra. Nepotpune i prijave koje ne ispunjavaju tražene uslove neće se razmatrati. Molimo da svoju kratku biografiju pošaljete putem opcije prijavi se na oglas, te da navedete konkretno radno mjesto za koje se prijavljujete. Lokacija Široki Brijeg. Broj izvršilaca 1. Oglas ostaje otvoren do 12. oktobra. GP Toming DOO za graditeljstvo Grude, diplomirani inženjer građevine, opis radnog mjesta, organizacije i vođenje radova visokogradnje, mjesto obavljanje posla Bosna i Hercegovina i Hrvatska, vrsta posla rad na neodređeno vrijeme. Oglas ostaje otvoren do 16. oktobra, a na razgovor će biti pozvani samo kandidati koji prođu u uži krug. Datum objave 25. septembar. Na osnovu ukazane potrebe firma HIFA Petrol d.o.o. Sarajevo ovim putem raspisuje konkurs za radno mjesto, manipulant tečnim gorivima, više izvršilaca, mjesto izvršavanja posla Livno. Oglas ostaje otvoren do 29. oktobra. Tehnozaštita d.o.o. Mostar. Zbog rasta i razvoja tržišnih potencijala kao i proširenja obima poslovanja, u potrazi smo za kandidatima koji bi se pridružili našem uspješnom timu na poziciji elektroinženjer, smjer elektroenergetika. Kandidati koji budu ušli u najuži izbor bit će pozvani na finalni razgovor. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, a oglas ostaje otvoren do 31. oktobra. Office Shoes BH DOO traži trgovca u maloprodajnom objektu u Trebinju. Broj izvršilaca 1. Oglas ostaje otvoren do 16. oktobra. U cilju ostvarenja strateških ciljeva poslovanja i pružanja vrhunske usluge klijentima, Sberbank AD Banja Luka objavljuje javni konkurs za prijem radnika u radni odnos na radno mjesto blagajnik likvidator u agenciji u Gacku. Ugovor o radu na neodređeno vrijeme sa probnim radom u trajanju od 3 mjeseca. Broj izvršilaca 1. Rok za podnošenje prijave 11. oktobar tekuće godine. Preduzeće Suton DOO Grafička industrija Široki Brijeg iza sebe ima preko 29 godina uspješnog rada i postojanja. Kako u narednom periodu imamo ambiciozne planove razvoja, prodaje i poslovanja prema jednoj renomiranoj međunarodnoj franšizi, tražimo radnike za sljedeća radna mjesta. Offset inženjer, jedan izvršilac, lokacija Široki Brijeg. Datum objave 28. septembar, rok za prijavu 12. oktobar tekuće godine. A u organizaciji udruženja građana Probudi se iz Istočnog Sarajeva počeli su 6. dani tikve. Sajam hrane, pića, poljoprivrede i preduzetništva. Osim promocije proizvodnje hrane i pića, poljoprivrede i preduzetništva, cilj je približiti potrebu tikve u ljudskoj ishrani kao jedne od najzdravijih kultura koja odlično uspijeva na našim prostorima, naglasili su iz ovog udruženja. Poljoprivredni proizvođač iz Vojkovića, opština Istočna Iliđa, Kojo Lučić, dobitnik je prve nagrade na manifestaciji Dani tikve, jer je uzgojio tikvu tešku 80,7 kg, za što je od organizatora nagrađen sa 200 konvertibilnih maraka. Među onima koji su se takmičili za najtežu tikvu bio je i Marijan Kulić iz Foče, koji je osvojio drugo mjesto. Od 2012. pobjeđujem u narodu, žargonski rečeno, da mi se. Ništa im posebno ne radim, jes uđubrem vrt, mi zovemo vrt bašta. Danas izlažemo najviše tikvi, imamo te ukrasne, onda ove jestive i proizvode od tikvi, sok, džemove, inače pravimo salate, a sada ima, sem tikvi ima i ajvari, bestilj. Manifestaciju je organizovalo Udruženje građana Probudi se iz Istočne Iliđe, a podržao je grad Istočno Sarajevo. Prošle godine smo imali 50 izlagača, ove godine je jedini izlagač naše udruženje, jer zbog ograničavajućih mjera koje nam je nametnula ova pandemija, nismo željeli da širimo krug ljudi koji će se okupljati, tako da imamo negdje oko 15 naših članica. I to je prilično dovoljno da se napravi jedan lijepi sadržaj. Pa, sigurno da je ova manifestacija Dani tikve u gradu Istočnom Sarajevo bitna sa stanovišta promocije
domaćih poljoprivrednih proizvoda i na neki način da se da podrška našim vrijednim domaćinima i domaćicama koje još uvijek i ovim savremenim uslovima i savremenom načinu života čuvaju tradiciju uzgoja domaćih poljoprivrednih proizvoda i hrane. Tokom ovog događaja priređena je i promocija starih zanata, domaćih proizvoda od voća i povrća, kao i izbor najljepšeg, najmanjeg i najdužeg ploda tikve. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo 5. oktobarsko izdanje jutarnjeg programa emisije Dobro jutro Hercegovina. Naravno, budite se nama i sutra od 8.30. Sa vama će biti kolegica Milica Bjelaković. Meni još ostaje samo da se zahvalim butiku obuće Peko, butiku Stil i frizerskom salonu Anja. Do gledanja. Budi ti u društvu najboljih. Pridruži se školi sporta. Besplatni treninzi za djecu od 6 do 10 godina. Treninzi pod nadzorom profesora fizičkog vaspitanja i fizioterapeuta. Radimo sa savremenim rekvizitima. Djecu pravilno usmjeravamo u sportske klubove shodno afinitetima. Budi u društvu najboljih. Upiši se u školu sporta. Škola sporta radi u okviru sportskog društva Leotar. Za one koji žele više, izaberi uređaj po super cijeni. Vaš Elta Kabel. Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište. U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Priča iz srca starog grada. Bilo. Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše i vodka fan. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači glavna zarada mi je od piva, a i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko. Vjetrenica je najveća i najpoznatija pećina u Bosni i Hercegovini. Turističko odredište i zaštićeni spomenik prirode još od 1950. godine. Smještena je uz sam rub Popovog polja u selu Zavala, opština Ravno, a od Trebinja je udaljena 45 minuta vožnje. Sve detaljnije informacije možete pronaći na zvaničnoj stranici www.vjetrenica.ba.